Aneksom ugovora o saradnji grada Pirota i Helpa, koji su potpisali gradonačelnik Pirota Vladan Vasić i šefica kancelarije Helpa u Nišu Sanja Mitić, planirana je podrška još najmanje 10 novih mikrobiznisa grantom u opremi prosječne vrednosti od 3000 evra. Na ovaj način je nastavljena realizacija projekta inkluzije i ekonomsko osnaživanje Zapadnog Balkana, u okviru kog je prošle godine 25 preduzetnika započelo posao ili nadogradilo svoje poslovanje. Do sada smo, ponavljali smo to, više od 500 korisnika podržali bespovratnim subvencijama, ali tu su bile i obuke za zaposlene i razne druge vrste podrške. Prošle godine je 25 preduzetnika dobilo podršku za pokretanje mikrobiznisa, što je možda još važnije i za osnaživanje svojih biznisa koji su već započeti i u toku sa donacijama od 3000 eura, dakle 75.000 eura bespovratnih sredstava, od toga je grad Pirot izdvojio 30.000 eura, a Help 45.000 eura, a u ovom ciklusu konkursa i saradnje bit će podržano još 10 malih biznisa, tako da se ja unapred radujem ljudima da mogu da koriste i ova sredstva i kao što ste juče videli, podržali smo žensko preduzetništvo i bit će tu još mnogo projekata kojima ćemo uz pomoć Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj i budžeta grada Pirota i donatora kao što je Help podržati ljude koji žele da povećaju svoje biznis aktivnosti ili započnu neke svoje nove biznis aktivnosti. Podrška je namenjena mladim i marginalizovanim grupama stanovništva, ženama, mladima, osobama sa invaliditetom, osuđenim licima, manjinama sa fokusom na zelene grantove za samozapošljavanje ili zapošljavanje, resocijalizaciju osuđenih lica, mobilizaciju lokalnih organizacija civilnog društva i zajednica u prekograničnoj saradnji i razmeni. Ja još jednom moram da zahvalim gradu Pirotu i nemačkoj vladi na saradnji i na projektu koji je u prošloj godini prošao zaista u najboljoj mogućoj atmosferi. Ovim potpisivanjem aneksa, dakle, pružamo podršku još 10 preduzetnika. Ono što bih mogla da dodam jeste da je u prošloj godini, u onoj prethodnoj fazi gde je podržano 25 korisnika, bilo podržano 13 muškaraca i 12 žena, od toga 13 usluga i 12 zanata, a 9 korisnika podržanih je bilo mlađe od 35 godina. Help je do sada u Pirotu uspješno sproveo 16 projekata. Vrednost ovog ciklusa je 105.000 evra uz učešće grada sa 42.000 evra. Realizacija ove faze počinje infodanima koji će za zainteresovane da učestvuju u projektu biti organizovana 28. februara i 1. marta od 11 sati u gradskoj upravi.